Nakon što je najavljena masovna vakcinacija na području cijelog kantona, Dom zdravlja Kalesija je jučer organizovao punktove za vakcinaciju svih građana starijih od 18 godina. Vakcinacija se provodi u sportskoj dvorani radnim danima od 8 do 14 sati i za nju nije potrebna prethodna najava timovima porodične medicine niti službi HESA Doma zdravlja Kalesija. Jučer smo oko 120 pacijenata vakcinisali. Danas od 8 sati do 10 sati smo 42 pacijenta vakcinisali. Do sad smo oko 5000 vakcinacija dali na prostor opštine Kalesije. Nadao sam se boljem odzivu sa ovim mlađim populacijama i stoga koristim priliku da još jednom zamolim i da pozovem građane opštine Kalesije da mogu doći bez obzira koje su kategorije starije od 18 godina u salu da se vakcinišu. Na samom ulazu se vrši dezinfekcija i mjerenje temperature. Zatim svako od građana sačeka ljekarski pregled u jednom od punktova. To podrazumijeva provjeru općeg stanja, da li pacijent trenutno ima temperaturu, groznicu, da li kašlje, da li ima neku akutnu upalu urinarnog trakta ili slično, da li koristi antibiotike. Tom prilikom ispitamo za hronične bolesti i za alergije, da li postoje alergije na hranu ili lijekove. Na taj način procjenjujemo da li pacijent treba da se vakciniše, da li može da se vakciniše ili ne. Građani se nakon aplikacije vakcine zadrže u prostorijama dvorane nekoliko minuta u slučaju neželjenih reakcija na vakcinu, no dr. Subašić ističe da do sada nisu imali takvih slučajeva. Građani su zadovoljni načinom organizacije procesa vakcinacije. Došla se vakciniše, im da sposim, zaštitim se, zadovoljna sam, predobri su svi. Pa zadovoljna sam ako bude ovako kako treba. Ja ne znam od čega je ona, kako je, zašto je namijenjena. Može biti da bude i gore ili bolje, ja ne znam. Tražimo da bude bolje. Jesam prezadovoljna i uslugama i želila bi kogod se nije vakcinisao da dođe da se zaštiti. Jedini problem na koji zdravstveni radnici nailaze je želja građana da dobiju određenu vrstu vakcine. Dom zdravlja Kalesija trenutno raspolaže sa vakcinama AstraZeneca i Sinopharm, no nadaju se da će uskoro stići i dovoljna količina drugih vrsta. 4 vrste vakcina za koje ja znam da je Svjetska zdravstvena organizacija prihvatila, to su vakcina koja se zove Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, Sinopharm i Sinovac. To su vakcine koje je Svjetska zdravstvena organizacija priznala. Znači, ne mogu neke zemlje uslovljavati hoćemo ovo, hoćemo ono, nego to je Svjetska zdravstvena organizacija priznata i one su priznate, znači svagdje u svijetu. Dom zdravlja Kalesija ne raspolaže podacima koliko građana je vakcinisano van naše zemlje. Kako bi što veći broj građana dobio priliku za vakcinaciju i stekao imunitet, Dom zdravlja planira odrediti i termin za vakcinaciju onih koji zbog poslovnih obaveza nisu u mogućnosti doći u periodu od 8 do 14 sati.